Vlada Tuzlanskog kantona na svojoj drugoj sjednici usvojila je i prve važne zakone. Prvi podrazumijeva formiranje fonda za zapošljavanje, čiji će se rad temeljiti na solidarnosti. Ukratko, zakon predviđa da se oni koji su već zaposleni odreknu 5% od plate i time pomognu otvaranje novih radnih mjesta. Drugi zakon je o lijekovima, kojim se stavlja pod kontrolu njihovo izdavanje na recept. I cijene lijekova u Tuzlanskom kantonu bit će niže za 10%. Zakon o poticajima za zapošljavanje i pokretanje proizvodnje u privrednim subjektima zahtjeva subvenciju na dobrovoljnoj osnovi oko 80.000 zaposlenih u kantonu, kojima će se odbijati 5% od plaće, a novac će ići u fond za zapošljavanje. Ukoliko bi se zaista to dogodilo, pošto je to na dobrovoljnoj osnovi, to bi omogućilo refundiranje doprinosa za 5.000 novozaposlenih. Kad se tiče druge pozicije, mi ćemo nastojati da izdvojimo u okviru rebalansa budžeta što više novaca, znači, a vjerovatno ne manje od 10 miliona maraka na ove pozicije koje će nam omogućiti da sa njih djelujemo u okviru procesa revitalizacije preduzeća Tuzlanskog kantona. Iznos od 10 miliona maraka za revitalizaciju posrnulih preduzeća koja će se namaknuti iz rebalansa budžeta tretirat će se na dva načina. U ovisnosti, znači, da li će se odabrati oni smjerovi koje idu ka ozdravljenju kroz stečaj ili oni aktivnosti koje vode ka ozdravljenju bez stečaja. Na sjednici vlade je usvojen i zakon o lijekovima kojima se reguliše haotično stanje sa izdavanjem recepata koji podrazumijevaju lijekove sa esencijalne liste. Federalni ministar je sa svim obavezujućim cijenama lijekova zapravo nas na kantonalnom nivou natjerao da prihvatimo tu cijenu lijekova, iako smo mi uputili jedan interni akt svim farmaceutskim kućama koji se nalaze na esencijalnoj listi Tuzlanskog kantona, gdje su u velika veličina farmaceutskih kuća pristala na smanjenje cijene lijekova od 10%. To je ušteda na nivou godine otprilike od 4 miliona. Treba dodati da je uz pomoć vlade jučer počela proizvodnja u fabrici namještaja Konjuh. Vlada je pomogla na način da se iz šuma Tuzlanskog kantona dostavi sirovina za pokretanje proizvodnje.